Nedavno predstavljeni programski koncept kandidature Novog Sada za Evropsku prestonicu kulture 2021, njegov novi vizualni identitet koji ponajviše čine mostovi kao simboli Novog Sada, deo su kontinuiranih nastojanja da se uz prestiž obezbedi brži i sveobuhvatniji razvoj grada koji donosi ta titula. Gradonačelnik Miloš Vučević istakao važnost što su Novi Sad kao kandidata za Evropsku prestonicu kulture podržali pokrajina i Republika. U tom smislu od posebne važnosti je usvajanje kulturne strategije. Gradska uprava za kulturu uputila je javni poziv svima onima koji profesionalno deluju u resoru kulture, ali svim građanima, da daju svoje mišljenje o nacrtu strategije kulturnog razvoja grada Novog Sada za period od 2016. do 2026. godine. Javna rasprava će se obaviti u periodu 30 dana, odnosno do 15. augusta ove godine. Ovo je još jedan korak napred i put na kome idemo i posao kome smo predani i nadam se da će Novi Sad i zahvaljujući ovoj strategiji između ostalog poneti prestižnu titulu Evropska prestonica kulture 2021. godine. Evropska prestonica kulture kao takmičenje u čije finale je ušao i Novi Sad ustanovljena je kako bi se naglasilo bogatstvo i različitost evropskih kultura, ojačale kulturne veze između Evropljana, promovisalo uzajamno razumevanje i ojačao osjećaj evropejstva. Novosadski mostovi su okosnica vizualnog identiteta koji će biti predstavljen u okviru promocije našeg grada. Odlučili smo da 4 mosta predstave strukturu same aplikacije i aplikacijnog dokumenta i kroz nazive da Novi Sad postane praktično grad koji ima mostove po nazivima svojih vrednosti. Duga kao metaforički naziv i simbol za toleranciju i bogatstvo različitosti, sloboda kao jedan ideal građanskog društva, slobode, pravde i jednakosti i da nekadašnji Žeželjev most postane most nade kao jedan ideal teološki u smislu vere, ljubavi, nadi i konačno da most preko Ribarskog ostrva pešački u sada radnom nazivu Novi most bude most koji će sami Novosađani da imenuju u participativnom procesu šta oni određuju kao četvrtu vrednost Novog Sada. Novosađane u periodu 16. do 21. jula, što simbolično predstavlja put kandidature od 2016. do 2021. godine, očekuje predstavljanje programa koji će počinjati simbolično u 20 časova i 21 minut i održavati se na otvorenom prostoru u gradu. Most Nada biće prezentovan na Petrovaradinskoj tvrđavi, gde će biti upriličena letnja džez akademija, zatim Most Sloboda u dvorištu gimnazije Jovan Ivanović Zmaj sa 100 simfoničara iz Amsterdama. Potom će biti predstavljen Most Duga, gde će biti pozorišna predstava na Brod teatra u Katoličkoj porti, Novosađani će imati priliku da čuju Stefana Milenkovića.